Šverc droge od Latinske Amerike preko mediteranskih luka do Evrope cvjeta, smatra kriminolog Velimir Rekočević. To potvrđuje ističe on posljednji slučaj iz bara gdje je Crnogorska carina zaplijenila rekordnih 250 kg kokaina. Droga je bila sakrivena u podu kontejnere koji je od Ekvadora Kalban i prevozio voće, ali je kokain pao u našoj zemlji. I su postojali indicije da upravo u tim pošiljkama južnog voća, najče banana, da se skrivaju velike količine opojne droge, a narošto kokaina. A, ovo je više nego jasno a, da a, tij, taj najteži kriminalitet iz oblasti zlouptrb opojnih droga, odnosno krijumčarenja droga, da imajući u vidu da je visoko profitabilan, a, da pojačavaju kriminalne grupe aktivnosti. A razlog ekspanzije švarca droge je to što organizatori i financijeri, kaže Rakočević, ostaju na slobodi. Dodaje naša carina je u ovom slučaju odradila sjajan posao koji će međutim ostati bez rezultata ukoliko policije i tužilaštva uključenih zemalja ne urade svoj dio posla. Da bi se uspješno suzbijali narkodelikti, svi akteri to kriminalnog lanca moraju biti otkriveni i procesuirani znači od organizatora do onog neposrednog prenosioca droge. Da li će svi biti pohapšeni, ostaje da se vidi. Sumnje međutim nema u vezi sa tim gdje bi svih 250 kg zaplijenjeno kokaina trebalo da završi. Sva droga, pojašnjava Rakočević, treba da bude uništena u našoj zemlji jer je ovdje i otkrivena. Apsolutno to je obaveza države Crne Gore jer upravo po tom teritorijalnom principu, znači ako je zapljena opojen droga na našoj teritoriji, na kraju, dakle ako bude sve procesujeno i, naravno, i, i da bude, da kažem, pošiljka nepoznatog vlasnika, ona mora biti uništena jer je to zakonska obaveza. A za one kogod bili koji su ostali bez 250 kg kokaina, to na žalost nije neki veliki gubitek, pojašnjava Rakočević. Koliko god tona droge krene iz Latinske Amerike ka Evropi i koliko god da se usput zaplijeni, cijena joj drastično skače kad dospije na zapad starog kontinenta, pa se narkodileri u svakom slučaju naplate, navodi Rakočević. Smatra se da se devetdesetina opojne droge zaplini, samo ona jedna desetina je dovoljna da svi u kriminal lancu budu namirni, to je nažalost taj najisplativiji oblik kriminaliteta. Da je šverc droge glavna aktivnost organizovanog kriminala u Crnoj Gori, ranije je potvrdio MUP. U procini opasnosti od teškog i organizovanog kriminala, koja je objavljena početkom marta, navodi se da se najčešće švercuju heroin, kokain i marihuana. U tom smislu Rakočević napominje što se manje ljudi drogira, to je i manja zarada svim narkodilerima.